Turistička organizacija grada Trebinja zadovoljna je brojem noćenja za vrijeme samita energetike Trebinje 2022. ali i, kako kažu, očekuju bolju turističku sezonu od 2019. godine. Grad sunca, platana i plavog neba proteklih par dana bio je epicentar dešavanja u regionu. Trebinje je tokom protekle sedmice imalo rekordan broj posjetilaca, ali i turista za vrijeme održavanja samita energetike Trebinje 2022. Prošetali smo do Trebinske turističke organizacije i od njih dobili informacije iz prve ruke vezano za broj noćenja u okviru ovog događaja. Mi imamo informacije da je samitu prisustvovalo preko 700 učesnika, zaista jedan vrhunski događaj. Trebinje se tri dana napunilo, bilo je dosta živo, imali smo i osim tog radnog dijela i posjeta u to slobodno vrijeme. Trebinje zaista može da ponudi dosta toga i mimo tog formalnog poslovnog dijela. To se u stvari i poklapa sa svim onim što je navedeno kao i buduća strategija razvoja turizma, da osim tog ruralnog dijela avanturizma imamo veliku perspektivu i u konferencijskom turizmu, odnosno tom poslovnom turizmu. Nadamo se da ćemo i u narednom periodu biti dobri domaćini za sve ostale, kako kulturne, tako i sportske manifestacije i dešavanja koje će se dešavati. Dotakli smo se i teme Hercegovačke kuće kao broj jedan održivi turizam u svijetu, te koliko je ovo priznanje promijenilo ponudu, ali i potražnju noćenja u gradu Trebinju, s obzirom da se za naš grad čulo i na svjetskom nivou. Ova nagrada koja je svjetskog kalibra u pitanju je zaista najeminentniji svjetski sajam turizma i jedno takmičenje gdje smo bili obradovani samom činjenicom da smo ušli u 100 nekih destinacija, a kada smo došli u najuži krug i osvojili prvu nagradu, zaista to je nagrada koja nas je sve zajedno obradovala i na kraju krajeva obavezala da budemo iz godine u godinu sve bolji. Najave su dobre, tempo rezervacija u ovom momentu kaže da bi mogla naredna turistička sezona da bude dobra. Onako tempo prati ona iz 2019. i ovaj iz protekle godine kada je zabilježen veliki broj turista u našem gradu. Postali smo prepoznatljivi ne samo u regionu, nego evo širimo se i na evropska i svjetska tržišta. Herceg House je jedan od najboljih trebinskih brendova i zaista najprepoznatljiviji gdje god da se pojavimo. Već su ljudi počeli da vežu cijelu tu priču održivog turizma za Trebinje i sam vizualni identitet i brendiranje. Zaista Herceg House je projekat koji nije mogao da omane. Turistička organizacija Trebinje je trenutno u fazi priprema za međunarodne sajmove, te posebno ističu sajam u Ljubljani gdje planiraju da predstave cjelokupnu turističku ponudu grada sa posebnim akcentom na avanturističke sadržaje i sadržaj odmora i aktivnosti u prirodi, kao i sajam u Beogradu sa akcentom na gastroponudu i Hercegovačku kuću sa posebnom prezentacijom autohtonih sorti grada Trebinja.